Ovakve tenkove Srbija treba da dobije. 30 tenkova T-72B1 MS. T-72S je izvozna verzija ruskog tenka T-72B iz 1984. T-72B1 MS je izvozni tenk duboko modernizovan, što uključuje snažniji motor, nov agregat, novu transmisiju, termovizijsku, nišansku i panoramsku spravu i bolji oklop u odnosu na T-72S. Prema odnosu cena-efikasnost, ovaj tank je najbolji u svojoj cenovnoj klasi, a njegova cena od $2 miliona je 2 do 3 puta niža od najboljih tenkova danas Abrams M1A2, T-90 MS ili Leopard 2. Kao i kod T-72B3 i T-72B1 MS, ima Sosna U termovizijsku nišansku spravu koja obezbeđuje nišanjenje u svim vremenskim prilikama danju i noću. Za razliku od varijante B3, verzija T-72B1 MS ima i termalnu panoramsku spravu za komandira tenka, Oko Sokolovo, koja ima domet od 3000 metara i pokriva svih 360 stepeni oko tenka. Kod ovog tenka sistem za upravljanje vatrom omogućava i automatsko praćenje cilja. Na desnoj strani kupole se nalazi daljinski upravljiva stanica sa mitraljezom Colt kalibra 12,7 mm. Tank je zadržao isti top 2A46 kalibra 125 mm, a ima ugrađen bolji stabilizator topa što mu omogućuje preciznije gađanje u pokretu. Tank T-72B1 MS posjeduje i elektronsku dijagnostiku stanja tenka i automatsko određivanje položaja tenka putem GPS ili GLONASS satelitske navigacije. Sve to omogućava bolju situacionu svest na bojištu tenka T-72B1 MS u odnosu na varijantu tenka T-72B3. Ceo projekat modernizacije B1 MS je moderniji od varijante B3, tako da je funkcionalnost na nivou poslednje varijante tenka T-90M. Kao potvrda navedenog svedoče i slične nišanske sprave koje se nalaze na najmodernijem tenku familije T-90. Tank ima i pomoćni generator za napajanje koji služi za pasivni rad svih sistema tenka bez uključivanja glavnog motora koji u stanju mirovanja demaskira tank. Ali T-72B1 MS zaostaje po mnogim drugim sposobnostima od varijante T-72B3. U tank je standardno ugrađen spregnuti mitraljez kalibra 7,62 mm za dejstvo po živoj sili. Top tenka 2A46 ima efektivni domet od 2100 metara. Automatski punjač ugrađen u donji deo kupole omogućuje maksimalnu brzinu vatre od 8 granata u minutu. Debljina osnovnog limenog oklopa tenka je od 80 mm na donjem čelnom delu, a maksimalna je 280 mm na kupoli. Osnovni oklop je pokriven kontakt 1 eksplozivno-reaktivnim oklopom. Tank posjeduje protivavionski mitraljez kalibra 12,7 mm za dejstvo po nisko letećim objektima. U ovaj tank je ugrađen dizel motor V84 MS snage 840 konjskih snaga, koji obezbeđuje maksimalnu brzinu tenka od 60 km/h. Gornja strana prednje čelne ploče je dobila dodatni laminatni oklop i njena debljina je 200 mm, a ona pod uglom nudi ekvivalentnu zaštitu oklopa debljine 500 do 600 mm. Oklopna zaštita je mnogo lošija kod T-72B1S, koji koristi Aero
Contact 1 u odnosu na Aero Contact 5 kod varijante B3 ili Aero Relikt na tenkovima T-72 B3M ili T-90 MS. Aero Contact 1 nudi sličnu zaštitu protiv kumulativnih projektila, ali ima značajno manju zaštitnu moć protiv podkalibarnih projektila u odnosu na Aero Contact 5 ili Relikt. Razlog za manju oklopnu zaštitu leži u nižoj ceni i namjeri da se ova verzija tenka T-72 izvozi u siromašnije zemlje koje u svom okruženju nemaju susede sa najboljim tenkovima danas. Prvi izvoz ovog tenka je bio namenjen za vojsku Nikaragve, a kasnije je izvezen i u Urugvaj. U borbama sa gerilom u džunglama Latinske Amerike dolazi do izražaja termalne nišanske osmatračke sprave, a oklopna zaštita je manje bitna. Tenk se može opremiti i rešetkastim oklopom na zadnjem delu tenka i kupole, koje nudi dodatnu zaštitu od granata ručnih protivoklopnih lansera tzv. RPG-ova.